fudbalske čarolije u predmundijalskim danima začinit će i naš izabrani tim. Crna Gora odigraće u mini ciklusu dva prijateljska susreta kao posljednje takmičarske provjere za septembarski start Lige nacija. Prije gostovanja Slovenije u Podgorici 2. juna, Sokoli lete u Zenicu. Na Bilinom polju čeka ih Bosna i Hercegovina. Ponedjeljak, 18 sati, televizija Crne Gore, drugi program.